Rukometašice druge ekipe Bekamenta Bukovičke banje savladele su domaći Pazar 2003. sa 31-20. Na poluvremenu je bilo 18-11 za Aranđelovčanke u meču petog kola B grupe druge lige Zapad. Gošće je do triumfa u Pendiku predvodila najbolja igračica susreta Đurđina Radojičić sa 11 golova, sledile su je Nevena Miletica 5, te Katarina Jovanović i Mina Miloševica po 4 pogotka. Evidentna je malo kriza igre, rezultata ne, iako smo izgubili taj jedan bod u Jagodini iz devetercu u poslednjoj sekundi, ali liga, ne mogu kažem da je duga, pošto ima samo 7 klubova, na našu veliku žalost, jer mislim da su u Savezu Centralne Srbije pogrešili ove sezone, pogotovo što su prvo 4 ekipe prebacili sa zapada na istok i napravili su dve grupe po 7. Mislim da za ove devojke, kao i Pazaru, kao i nama, kao i Jagodin, to su sve mlade devojke 2003. 4. 5. trebaju utakmice. Najefikasnije u poraženom timu bila je Lidija Vučićevića 10 golova, dok su Kadira Selmanović i Amina Ćorović dodale 5, odnosno 4 gola. Vrlo sam zadovoljan i hoću da čestitam mojim devojkama na izvanrednoj igri. Pokazali su karakter, pokazali su da napreduju i očekujem da će još bolje i više da napreduju. Nadam se sa mojim ogromnim iskustvom i radom da ćemo da pokažemo ove godine rezultate. U ligi koju čini 7 klubova, Aranđelovčanke su drugi na tabeli sa 5 bodova. Pazarke su u grupi timova plasiranih između 5. i 7. mesta imaju 2 boda. Pazar 2003 u 6. kolu gostuje Kruševačkom Napretku 12, dok drugi tim Bekamenta Bukovičke banje dočekuje ekipu Metalca iz Kraljeva.